Savez sindikata Republike Srpske neće prihvatiti usvajanje novog zakona o radu. Time je konačno stavljena tačka na nedoumice o njihovom učešću u pregovorima. Sindikat je bio isključiv i odlučio da organizuje javni protest ako vlada pošalje zakon u proceduru. U vladi Srpske, koja je sinoć dala ultimatum sindikatu, navode da je mnogo vremena i energije potrošeno i da je sindikatu data prilika da učestvuje u radu na novom zakonu koju nije želio da iskoristi. Novi zakon o radu uskoro će na usvajanje. U Savezu sindikata konačno su prelomili i odlučili da ne prihvataju donošenje novog zakona kojim se, kako su rekli, smanjuju radnička prava, donesena odluka za proteste i to čim vlada Srpske odluči da zakon uputi u proceduru. Eventualnim donošenjem novog zakona o radu mimo volje radnika Republike Srpske, to nezadovoljstvo ćemo iskazati protestom protiv takvih odluka. Legitimno, legalno i već viđeno na svim prostorima, pa i u Republici Srpskoj. Vlada Republike Srpske više nema razloga da čeka. Kako kaže ministar rada Milenko Savanović, ostalo je vrlo malo usaglašavanja, ali se čekalo, kako je rekla predsjednica vlade, na sindikat, kojim je pružena šansa da radi na oblikovanju novog zakona. Sindikat koji govori o radničkim pravima bude učesnik i nastoji da doprinese zapravo da se i očuvaju određena prava ili da razgovara uopšte o tome. Oni su naprosto odbili da učestvuju u razgovoru. Vrlo ćemo brzo, ima još nekih nijansi koje trebamo dogovoriti i naravno taj će zakon ići u proceduru, skupsku proceduru, da moramo ići u to, jer to je dio reformi, to je dio agende, to je dio naše ekonomske politike. Konačna radna verzija novog zakona o radu, kako je navela predsjednica vlade Srpske, mnogo je manje rigidna od novog zakona federacije, a ukoliko sindikat tvrdi drugačije, spremni su da upute identičnu verziju zakona na usvajanje. Kad je u pitanju zaključivanje ugovora na određeno vrijeme, u federaciji je predviđeno da to bude 3 godine, kod nas je predviđeno da to bude 2 godine, u federaciji je to predviđeno da bude, dakle, ugovor na određeno vrijeme pravilo, a kod nas izuzetak. U federaciji je predviđeno da plata pripravnika bude 70% plate, u našem nacrtu je predviđeno, odnosno radnom materijalu, da to bude 80%. Iz Konfederacije sindikata osudili su odluku Saveza sindikata da ne sarađuju. Obrad Belenzada navodi da je Savez sindikata sa poslodavcima i vladom prije 2 godine potpisao protokol o donošenju novog zakona o radu, a za šta je rok istekao još prije pola godine. Nama iskustvo govori iz okruženja da su sve republike, odnosno države pa i federacija, usvojile zakon o radu bez sindikata. Zato što su imali ovako krute stavove, nećemo razgovarati. A onda su donešeni zakoni na štetu radnika i bojim se da to ne bi nam desilo. Mi smo spremni ući u razgovore, a za proteste nikad nije kasno. Nacrt novog zakona o radu trebalo bi u narednim danima da dobije konačnu verziju. Iz Unije poslodavaca navode da je ostalo još 18 tačaka koje treba usaglasiti, a sa kojima oni nisu saglasni.